Hvaljen Isus i Marija, dragi braćo i sestre u Kristu, evo nalazimo se na mjestu ukazanja. Sada je 12 sati, izmolit ćemo Anđeo Gospodnji. Anđeo Gospodnji navijesti o Mariji. I ona je začela po Duhu Svetom. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Evo službenice Gospodnje, neka mi bude po riječi tvojoj. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. I riječ je tijelo postalo. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, sada i na času smrti naše. Moli za nas, Sveta Bogorodice, da dostojni postanemo obećanja Krista. Pomolimo se, milo svoju, molimo te, Gospodine, uli u duše naše, da mi koji smo po anđelovom navještenju spoznali utjelovljenje Krista, Sina Tvoga, po muci njegovoj i križu k slavi uskrsnuća privedeni budemo, po istom Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda vijeka vjekova. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda vijeka vjekova. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda vijeka vjekova. Neka vas prati i zagovara zagovor naše Majke Marije, Kraljice Mira. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac, Sin i Duh Sveti.